U saopštenju opštinskog odbora Srpske napredne stranke navodi se sledeće. Predstavništvo opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Aranđelovcu i svi naši članovi najoštrije osuđuju skandalozan nastup opozicionih ideologa Jove Bakića i Bojana Pajtića. Tokom gostovanja u emisiji Utisak nedelje na televiziji Nova S, ovaj tandem, dobro poznat široj javnosti, otvoreno je pozvao na nasilje, na neustavno i nelegalno rušenje vlasti. Po već oprobanom maniru ponovili su po ko zna koji put da će predstavnike Srpske napredne stranke na čelu sa Aleksandrom Vučićem juriti ulicama, bacati u Savu i Dunav, hapsiti, ilustrirati. Otvorene pretnje trajale su čitavim tokom emisije uz povike da se treba obračunati i sa svim medijima, novinarima i onima koji ne podržavaju njihovu politiku nasilja, a obuhvaćeni su čak i oni predstavnici opozicije koji bi, kako kažu, mogli da na bilo koji način sarađuju sa Srpskom naprednom strankom. Ovakav oblik javnog nastupa nezabeležen je u praksi demokratskih zemalja, a Bojan Pajtić i Jovo Bakić kao da su potpuno zaboravili na legalitet i legalnost, odnosno pravo građana da na izborima biraju svoje političke predstavnike. Užasna retorika mržnje prevazilazi čak i ono što su ljudi poput Bakića i Pajtića radili tokom prethodnih godina. Patologija koju osjećaju prema Aleksandru Vučiću i prema svim njegovim biračima više nema utemeljenja niti u zdravom razumu, niti u političkom dijalogu. Svesni smo da ogromna većina građana itekako dobro zna i prepoznaje manir govora mržnje i ideologa zla, ali ni ovog puta neće im proći. Pozivamo sve građane da 26. maja pođu sa nama na najveći skup u istoriji naše zemlje, da pokažemo snagu pristojne i državno odgovorne Srbije, navodi se u saopštenju opštinskog odbora Srpske napredne stranke Aranđelovac.